Sam si. Klečiš, moliš. U duhu kraj tebe sam, ispod jedne masline. I u grču skupljena ja te samo promatram, kao da me nema. I postajem nijema. Na koljena pao si, ruke k nebu digao si, tihim glasom moliš. Oče, otkloni ovu čašu od mene ako želiš, ali neka bude po tvojoj, a ne po mojoj volji. Na tvome čelu kapi znoja, teška te muka muči, a učenici tvoji usnuli, snage nisu imali. I tada vidim kako se kapi znoja u krv pretvaraju i sveto srce probadaju. A učenici tvoji usnuli, snage nisu imali. Tužno sam sve gledala, što li se s Kristom dešava? Zašto je tako sam? Zašto je tužan, uplakan? Tada mu se s neba ukazao anđeo i hrabrio ga. Kad ustade od molitve, učenike svoje probudi te tužno prozbori. Zašto spavate? Ustanite i molite da ne padnete u napast. Duh je voljan, ali je tijelo slabo. I vidim, oči su otvorili, sanjivo ga gledali, glavom ukimnuli, kratko molili i ubrzo ponovno zaspali. Opet pada Isus u Getsemanskom vrtu, koljena mu krvare, iz usta jeca i prodire. Ta borba teška bila je. Zar nema nikoga tko bi mu sve to olakšao? Ja ću moliti Isuse i bit ću kraj tebe. U napast ne želim upasti, tebi želim služiti. Zašto su drugi ljudi takvi? Zar te nitko ne voli? I s tobom križni put prolazi. Istoga trena i ja oči sam sklopila, u napast slaba pala i zaspala i sve riječi zaboravila. Sva ona obećanja da te ja izdati neću, kad nitko ne bude kraj tebe, ja umrijeću za tebe. Duh je voljan, ali je tijelo slabo. Kako sam jadna, slaba, kao svi ljudi svijeta. Zato te i trebamo, Kriste, kao našega spasitelja. Ustrajte u molitvi da ne padnete u napast. Bdijte i molite, jačajte se svetim sakramentima, duhovnim čitanjem i razmatranjem te ispovjedi najčešćom. Ljubite nebesku majku u svakoj prilici, koja vas štiti, izbavlja i vodi.